Dragi učenici, lijep pozdrav i dobrodošli u video lekciju iz kemije. Danas ćemo učiti o oksidima metala i nemetala, a moje ime je Zrinka Pongrac Štimac. Simboli koje vidite na slici pomoći će vam u praćenju ove video lekcije i u učenju. Kad vidite znak u sredini gore, zaustavite video lekciju i zapišite bilješke ili odgovore na pitanja. Pored toga, nalazi se oznaka koja upućuje na gledanje videozapisa. U donjem redu lijevo, oznaka je koja upućuje na pretraživanje interneta i dodatne literature, a plavi oblačić s upitnikom uvijek stoji uz pitanja za razmišljanje. U današnjoj lekciji upoznat ćemo bazične okside, kisele okside, amfoterne okside i neutralne okside. Na početku odgovorimo na pitanje što su oksidi. Oksidi su spojevi s kisikom i u tim spojevima kisik ima oksidacijski broj -2. Kisik tvori spojeve s atomima gotovo svih kemijskih elemenata. Jedino ne stupa u reakcije s atomima nekih plemenitih plinova poput helija, neona, argona i kriptona. Okside dijelimo u 4 skupine. To su bazični oksidi, poput na primjer natrijevog ili kalcijevog oksida, zatim kiseli oksidi, poput na primjer sumporovog 4 oksida ili ugljikovog 4 oksida, amfoterni oksidi, poput berilijevog oksida ili aluminijevog oksida i neutralni oksidi, poput ugljikova 2 oksida ili nekih dušikovih oksida. Razmislite sada prema kojem su kriteriju oksidi razvrstani u 4 navedene skupine. Pretpostavljamo da ste odgovorili točno i da je vaš odgovor glasio prema reakciji s vodom. Na početku istražite bazične okside. Uz pomoć podataka o talištima navedenih oksida odredite u kojem su agregacijskom stanju bazični oksidi pri sobnoj temperaturi. Zatim, odgovorite na sljedeće pitanje: koja je vrsta kemijske veze prisutna u bazičnim oksidima? Prikažite Lewisovim simbolima i parcijalnim jednadžbama nastajanje veze u formulskim jedinkama prikazanima u tablici, te objasnite kako radijusi i naboj iona utječu na jačinu kemijske veze. Pomoć potražite u udžbenicima, na internetu ili drugoj dostupnoj literaturi. Predlažemo vam sada da pogledate dva pokusa s kalcijevim oksidom. Pokusi su dostupni na poveznicama koje vidite na slici, a do njih možete doći i skeniranjem priloženih QR kodova. Za prikazane promjene napišite jednadžbe kemijskih reakcija s agregacijskim stanjima reaktanata i produkata. Zatim za svaku reakciju odredite je li endotermna ili egzotermna, te navedite primjere uporabe metalnih oksida. Predlažemo da pogledate i pokuse na sljedećim stranicama. Napišite za prikazane promjene jednadžbe kemijskih reakcija s agregacijskim stanjima reaktanata i produkata i također odredite za svaku reakciju je li endotermna ili egzotermna. Upoznajmo sada kisele okside. Proučite podatke koji su navedeni u tablici i odredite u kojem su agregacijskom stanju kiseli oksidi pri sobnoj temperaturi. Zatim odgovorite na pitanje koja vrsta kemijske veze prisutna u kiselim oksidima. Prikažite Lewisovim simbolima strukture molekula prikazanih u tablici i objasnite kako na jačinu privlačnih sila utječe relativna molekulska masa molekule i usmjerenost kemijske veze u prostoru. Pomoć potražite u udžbenicima, dostupnoj literaturi ili na internetu. Pogledajte sada pokus koji prikazuje dobivanje i svojstva sumporova 4 oksida. Za prikazani pokus napišite izvješće. To izvješće treba sadržavati cilj istraživanja, metode rada, rezultate i pripadajuće jednadžbe kemijskih reakcija, zaključak i upotrebljene izvore znanja.
Također odgovorite u koju se svrhu upotrebljava sumporov 4 oksid. Treću skupinu oksida čine amfoterni oksidi. Proučite podatke navedene u tablici i odgovorite na sljedećih nekoliko pitanja. U kojem su agregacijskom stanju amfoterni oksidi pri sobnoj temperaturi? Koja je vrsta kemijske veze prisutna u amfoternim oksidima? O čemu će ovisiti jakost privlačnih sila u amfoternim oksidima, te za dobivanje se kojih tvari i u proizvodnji kojih uređaja upotrebljavaju navedeni oksidi. Na kraju istražite neutralne okside. Odgovorite na pitanje u kojem su agregacijskom stanju neutralni oksidi pri sobnoj temperaturi. Zatim, koja je vrsta kemijske veze prisutna u neutralnim oksidima? Potom prikažite Lewisovim simbolima strukture molekula prikazanih u tablici i objasnite kako na jačinu privlačnih sila utječe relativna molekulska masa molekule i usmjerenost kemijske veze u prostoru. Na kraju ponovimo što smo naučili i istražimo još jedan neobičan spoj koji tvori kisik. Razmislite s atomima kojeg elementa kisik tvori spojeve u kojima ima oksidacijski broj plus 2 i kojom su vezom povezani atomi u tom spoju. Pomoć potražite na video zapisima čije su poveznice na slici, a do tih istih video zapisa možete doći skeniranjem priloženih QR kodova. Odgovorite također na pitanje je li molekula toga spoja polarna ili nepolarna, te objasnite svoj odgovor. Napišite reakciju dobivanja ovog spoja i istražite za što se on upotrebljava. Za kraj, sistematizirajmo organske spojeve s kisikom. U tablicama koje vidite na slici navedeni su organski spojevi koji u svojem sastavu sadrže atome kisika. Skicirajte strukturne formule po jednog po želji odabranog spoja iz svake od navedenih skupina i navedite njihove nazive. U svakoj formuli istaknite atom, odnosno atome kisika, drugom bojom. Hvala vam što ste o oksidima metala i nemetala učili sa mnom. Srdačan pozdrav!